Branilac Optužen Lomašević Ilmije iznijeti završnu riječ odbrane i dozvolite mi kao prvo da vas, uvaženi predsjedniče Sudskog vijeća, kao i uvažene članove Sudskog vijeća, pozdravim u svoje i u ime dodatnog branioca advokata Arnautović Refika, koji smo u toku ovog glavnog pretresa zastupali optuženog. Ovom prilikom želim da pozdravim i zastupnike optužbe tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine te njihove saradnike, kao i sve prisutne moje kolege branioce i optužene. Pozdravljam sve i prisutne u publici, a posebno novinare sa uvjerenjem da ću u svojim izvještajima upoznati javnost sa ovdje iznesenim završnim riječima odbrane, a sve u interesu pravde i uspostavljanju najviših standarda u primjeni odredaba Zakona o krivičnom postupku na ovom sudu Bosne i Hercegovine. Imao sam priliku i zadovoljstvo da samo jedan cjeloviti dan saslušam iznošenje završne riječi advokata Fahrije Karkina, odnosno da saslušam cjelovite završne riječi mojih kolega advokata Bili Senada, Feraget Ifeta i Kapo Muhidina, koji su detaljno i činjenično argumentovano izvršili ocjenu kako pojedinačnih, tako i u međusobnoj vezi izvedenih dokaza na ovom glavnom pretresu. Zato mi dozvolite da prije iznošenja završne riječi želim da kažem da se posebno slažem sa ovdje iznesenim tezama odbrane, a to su teza držite lopova, teza dvojica bez duše, jedan bez glave. I treća teza odbrane je da u situaciji nepostojanja trećeg, što je bitan element za postojanje grupe kao bitnog elementa krivičnog djela organizovani kriminal, zastupnici optužbe su spremni da ga izmisle i da po cijenu podizanja optužnice bez dokaza, što je situacija kod našeg branjenika Mašović Ilmije. Izražavajući javno na ovom glavnom pretresu da se slažem sa ovdje izložene tri teze odbrane, izlažem se opasnosti da neko od prisutnih pomisli da je lako sada biti pametan. Međutim, mojim kolegama branjevcima je poznato da sam u toku cijelog ovog postupka u našim kratkim razgovorima pred pripremu za glavne pretrese iznosio svoje mišljenje i tezu da ovaj krivični postupak se u jednom velikom dijelu zasniva na sporazumima sumnjivog morala, odnosno nemoralnim nagodbama koja je bila nuđena od strane postupajućeg tužioca i mom branjeniku Mašoviću Ilmije. Svoju završnu riječ kao branjenac optuženog Mašovića Ilmije razmišljao sam da izložim i kroz elaboriranje i ocjenu izvedenih dokaza u svjetlu izloženih teza odbrane. Držite lopova, dvojica bez duše, jedan bez glave, nedostatka trećeg i moju tezu o nagodbama sumnjivog morala, od čega sam odustao i odlučio da pokušam. Da završu riječ odbrane optuženog Mašović Ilmije izložim na jedinstven i neponovljiv način. Kao što je naša odbrana bila jedinstvena i neponovljiva. Odnosno, bolje reći, kao što je optužnica protiv našeg branjenika bila jedinstvena i neponovljiva. Uveć čega želim da izrazim svoje uvjerenje da se ovakva optužnica pred bilo kojim sudom više neće ponoviti. Naime, svima je vama poznato da je naš branjenik Mašović Ilmija potvrđeno optužnicom tužilaštva Bosne i Hercegovine optužen zbog postojanja osnovane sumnje da je pročinio krivična djela organizovani kriminal, krivično djelo zločinačka organizacija, a sve u vezi sa krivičnim djelom iznude. Dozvolite mi da vas podsjetim da sam se u svojstvu glavnog branioca obratio Sudskom vijeću dana 21. septembra 2011. godine prilikom iznošenja uvodne riječi odbrane, te između ostalog već tada na početku glavnog pretresa smjelo i osnovano iznio tezu odbrane da je naš branjenik Mašović Ilmija olako optužen. Naime, nakon što smo preuzeli odbranu optuženog, izvršili smo detaljnu analizu, zaista detaljnu analizu dokaza, te obavili detaljne razgovore sa našim branjenikom i eto već u uvodnoj riječi, veoma hrabro, smo izašli sa tezom u ovoj sudnici da je javno tužilačka odluka da se Mašović Ilmija optuži zbog postojanja osnovane sumnje da je počinjena navedena krivična djela, po našem mišljenju, donesena olako i bez bilo kakvih dokaza. Ovu ocjenu odbrane, da je naš branjenik olako optužen, smo zasnovali i na analizi bića krivičnog djela iznude predviđenog članom 295 KZ-a,
koje se može izvršiti samo sa direktnim umišljajem, a u nameri pribavljanja za sebe ili drugog protupravne imovinske koristi. Kada se silom ili prijetnjom prisili drugi da što učini ili učini na štetu svoje ili tuđe imovine. Krivičnim zakonom je predviđen kvalifikovani oblik izvršenja krivičnog djela iznude, a u slučaju da je pri njegovom učinjenju upotrebljeno oružje ili pribavljena značajna imovinska korist ili krivično djelo učinjeno u sastavu grupe. Izneseno mišljenje odbrane u uvodnoj riječi da je javno tužilačka odluka da se naš branjenik optuži donesena olako i bez dokaza, zasnovali smo i na našem pravnom tumačenju bića krivičnog djela iznude, koje se ne može izvršiti nečinjenjem, kako je to formulisano u optužnici. Odnosno, da se na ovaj način može ona izvršiti jedino u sastavu grupe, te je iz tih razloga u optužnici i navedeno da je dana 14.8.2008. godine u ugostiteljskom objektu blizu vijećnice bio prisutan Mithat i Hilmija i svojim prisustvom i potvrđivanjem pojačavali prijetnje prema oštećenom Zulić Nijazu. U uvodnoj riječi također smo istakli da ćemo naše branjenike braniti alibijem, to je pružiti dokaze da isti nije bio fizički prisutan navedenog dana u već navedenom neutvrđenom ugostiteljskom objektu u blizini vijećnice. U uvodnoj riječi odbrane smatrali smo za potrebno da istaknemo da je naš branjenik Mašović Ilmija diplomirani inženjer hemije, magistar nauka, sudski vještak i državni službenik zaposlen u Centru za forenziku i podršku u odjeljenju za kriminalistička vještačenja, koji je sada u pripremi doktorata kriminalističkih nauka. Te smo u vezi sa ovim njegovim ličnim svojstvima dali odgovor na pitanja na koji način se on dovodi u vezu sa ovdje već navedenim licima. Istakli smo da je Mašović Ilmija rođen u Tutinu, gdje su rođeni i njegovi rođaci Selek Fehim i Selek Izet, te rođen njegov rođak Zahtović Muamer. A kako je naš branjenik bio zaposlan jedno vrijeme u CSB u Sarajevo, gdje je bila zaposlana i Turković Šejda, to istu poznaje kao radnu kolegicu sa kojom je ostao u dobrim i kolegijalno poznaničkim odnosima. Uvaženi članovi sudskog vijeća, nakon izvođenja dokaza optužbe, na okolnosti inkriminisanih radnji optuženog Mašović Ilmije, našeg branjenika. Odbrana je, odnosno mi, smo svojim pismenim podneskom od 7. januara 2013. godine obavijestili kako vas, uvaženi članovi sudskog vijeća, tako i tužilaštvo Bosne i Hercegovine, da nećemo izvoditi dokaze odbrane iz razloga jer optužba našeg branjenika na osnovu izvedenih dokaza apsolutno nije dovela u kontekst bilo kakvih inkriminisanih radnji, te da optuženog Mašovića nemamo i ne vidimo čega da branimo. Dozvolite mi da ovdje napravim jednu digresiju i da se svom uvaženom i cijenjenom kolegi, advokatu Kapu Muhidinu, i zahvalim na upućenim riječima odbrane u korist mog klijenta, ali zato zaista nije bilo potrebe. Mi smo to rekli već 7. januara ove godine, u pismenoj formi. Uvaženi članovi sudskog vijeća, želim ovom prilikom da vas podsjetim, a čvrsto sam uvjeren da ste vi to svakako zapazili i registrovali, da u toku trajanja glavnog pretresa, evo pune dvije godine, mi kao branioci optuženog Mašović Ilmije ne samo da nismo predlagali dokaze odbrane, već nismo postavili niti jedno jedino pitanje. Svjedoci smo optužbe, a na okolnosti navodnog izvršenja krivičnog djela iznude, to jest njihovog svjedočenja. Ovakva jedna pasivna odbrana optuženog, mislim da će biti zapamćena u sudskoj praksi i kao efikasna odbrana u adversarnom sistemu u kojem sud utvrđuje formalnu istinu, a koja je prema našem čvrstom ubjeđenju bila efikasna u odnosu i naspram izvedenih dokaza optužbe na ovom glavnom pretresu. Dana 16.8.2013. godine saslušali smo završnu riječ optužbe i imali priliku da čujemo da postupajući tužilac tužilaštva BiH smatra da je optužnica dokazana, krivično djelo iznude je izvršeno u okviru grupe, te predložena osuđujuća presuda za našeg branjenika Mašović Ilmiju uz zahtjev da se istom izrekne sankcija u okviru predviđenom zakonom i istom odredi mjera pritvora nakon izricanja presude. Kao branioci, pitamo se,
na koji način, na osnovu kojih dokaza je tužilaštvo dokazalo da je dana 14.8.2008. godine u ugostiteljskom objektu u blizini vijećnice izvršeno krivično djelo iznude nad Zulić Nijazom, a kojom prilikom je bio prisutan i Mašović Hilmija i Zahtović Mithat, kako je to navedeno u optužnici. U vezi sa ovim veoma kratkim parafraziranjem radnje izvršenja optuženo Mašović Hilmije, ističem činjenicu da je Zulić Nijaz 23.3.2012. godine u svom svjedočenju na glavnom pretresu bio precizan da tog dana Mašović Hilmija nije bio prisutan, niti istog uopšte poznaje. Posebno ističem činjenicu da na glavnom pretresu uopšte nije saslušan Zahtović Mithat, niti isti predlagan kao svjedok optužbe, iz kojih razloga će svima nama ostati nepoznato zašto je isti Zahtović Mithat uopšte naveden u dispozitivu ove optužnice. Navodi optužbe da sam u inkriminisano vrijeme u jednom ugostiteljskom objektu u blizini vijećnice svojim prisustvom i potvrđivanjem pojačavali prijetnje Zahtović Mithat i Mašović Hilmija ostaće samo kao proizvodnje puki i navode optužbe, a iz razloga što ključni svjedok Zulić Nijaz ne samo da nije potvrdio ove navode optužbe, već je sasvim suprotno u svom svjedočenju istakao da Mašović Hilmija nije bio prisutan tom događaju, a niti ga uopšte poznaje. U potvrđenoj optužnici se navodi da je optuženi Mašović Hilmija u sastavu grupe po prethodnom dogovoru i planu radi pribavljanja protupravne imovinske koristi učestvovao sa kampanjom za strašivanja Saleh Fehima, koji je također, kao svjedok oštećeni, dao iskaz na glavnom pretresu. Naime, dana 15.3.2012. godine svoje iskaze u svojstvu svjedoka optužbe su dali Saleh Fehim, koji je istakao da je Mašović Hilmija u svim njihovim međusobnim kontaktima imao dobru namjeru i konstruktivno djelovao, dok je Saleh Izet u svom iskazu na glavnom pretresu kao svjedok optužbe istakao za našeg branjenika da je njegovo ponašanje bilo prijateljsko i rodbinsko, koji odnosi kao takvi traju i danas. Potvrđeno optužnicom protiv našeg branjenika bilo je predviđeno i izvođena transkripta prisluškivanja relevantnih razgovora telefonskog broja koji je zaista koristio naš branjenik, od kojih dokaza je na glavnom pretresu postupajući tužioc odustao uz obrazloženje, citira, da ne zna šta se sa ovim dokazima želi dokazati. Završeno. Uvaženi predsjedniče sudskog vijeća, smatram za neophodnim da prije nego što kažem prijedlog odbrane istaknem da je naš branjenik imao fer i pošteno suđenje, što ste vi omogućili profesionalnim vođenjem ovog glavnog pretresa. Kao branjenica optuženog, još jednom želim da istaknem činjenicu i svima prisutnim ponovo skrenem pažnju na jednu ovako pasivnu odbranu, koja će po našem čvrstom ubeđenju biti zapamćena u sudskoj praksi kao efikasna, a koja sama po sebi ne govori o kvalitetu odbrane, već na najslikovitiji način ukazuje na olako donošenje javno-tužilačke odluke i zastupanje optužnice bez dokaza. U vezi s ovim želim svojim kolegama, postupajućim tužiocima, mnogo uspjeha u narednim poslovima, uz dobronamjeran savjet da iz ovog postupanja sami izvuku zaključak. Na osnovu svega izloženog, u ovoj završnoj riječi odbrane, u kojoj smo se osvrnuli na način optuženja i sve izvedene dokaze optužbe, te iznijeli razloge iz kojih odbrana nije predlagala izvođenje bilo kakvog dokaza, odnosno nije postavila apsolutno niti jedno jedino pitanje. Saslušanim svjedocima optužbe, predlažemo sudskom vijeću da naše branjenika, optuženog Mašović Hilmiju, svojom presudom oslobodi od optužbe, a iz razloga što nije dokazano da je optužen i izvršio krivično djelo za koje je optužen, a sve u skladu sa članom 284 stav 1 tačka c ZKP-a BiH, te istom presudom odluči da troškovi krivičnog postupka budu plaćeni na teret suda. Dozvolite mi da ovu završnu riječ odbrane završim sa jednim pitanjem svima nama, pa i široj javnosti. Odakle je pravo tužilaštvu Bosne i Hercegovine da troši značajna financijska sredstva podizanjem i zastupanjem optuženica bez dokaza, a na teret budžetskih sredstava ove siromašne države? Hvala vam. Hvala, braniče.
optuženi Maršović, izvolite. Uvaženi predsjedniče, hvala vam što ste mi dali priliku da vam se obratim, vama i uvaženim članovima sudskog vijeća. Ovom prilikom želim da izjavim da se u cijelosti podržavam i slažem se sa ovim što je advokat Rašević iznio u završnoj riječi odbrane. Obzirom kako sam sam rijetko spominjan u ovoj sudnici i ovom postupku, možda i ne bih trebao ništa ni izjavljivati u završnom obraćanju sudu. Međutim, i radi suda, i radi javnosti, a na kraju i radi istine, a za koju je u ovakvim prilikama neophodno napomenuti, da je istina jedna, sveta i nedjeljiva, a ljudsko mišljenje je nešto što se mora znanstveno i iskustveno potvrđivati, moram prvo reći da sam ja po svojoj baznoj struci predatni diplomirani inženjer hemije do ovog procesa uposlenik Federalne uprave policije kao kriminalistički vještak za fizikalno-hemijska ispitivanja, a po radnom pravnom statusu državni službenik, viši stručni saradnik, deveti platni razred, što posmatrano sa hijerarskog aspekta državne službe znači obični administrativni radnik, bez bilo kakve rukovodeće pozicije, bez ikakvih policijskih ovlaštenja i bez ikakve visoke pozicije u Federalnoj upravi policije, kako to tužilaštvo tvrdi u svojoj završnoj riječi. Te kao takav, ja ne raspolažem nikakvim državnim instrumentarijem kojim je povjeren i koji bi mogao zloupotrijebiti da na bilo kojim način i bi u bilo kojem pogledu bilo kome pružim neku pomoć u ime države u kojoj ja i radim. Iz navedenog nije teško zaključiti da ja kao vještak i državni službenik kroz svoj djelokrug rada apsolutno nisam u poziciji niti imam mogućnost doći u kontakt sa bilo kakvim podacima ili informacijama operativnog ili obavještajnog karaktera, a što spada u djelokrug rada ovlaštenih policijskih službenika, pa kako nikako ne mogu biti ni pokvareni policajac, kako se to javnosti prezentira, jer ja i nisam policajac. A kamoli doušnik, jer ne raspolažem nikakvim podacima koji bi eventualno bili interesantni i mogli koristiti nekim kriminalnim organizacijama. Nadalje, za period mog 20-godišnjeg radnog iskustva na poslovima i zadacima kriminalističkog vještaka uradio sam oko 5000 nalaza i mišljenja različitih vrsta vještačenja iz oblasti hemijskih ekspertiza. Zatim, prisustvovao brojnim ročištima sudova različitih nivoa širom BiH, kojom prilikom nikada niti jedan moj nalaz i mišljenje nije došao u pitanje po svojoj stručnosti i svojoj objektivnosti, niti je ikada osporavana njihova dokazna vrijednost od bilo kojeg učesnika sudskih procesa u kojima sam ja učestvovao. Vrijednost mojih rezultata rada, moje držanje, moje odgovorno i profesionalno ponašanje i moja etička sintagma, da ću radije 2000 krivih osloboditi nego jednog nevinog dovesti u priliku da bude optižan, što se na kraju, nažalost, meni desilo, a valjda je to Božje iskušenje, je upravo ono po čemu sam postao prepoznatljiv i što me je izdvojilo od drugih i omogućilo sljedeće. U sklopu svog dosadašnjeg rada uspješno sam završio veći broj specijalističkih kurseva, specijalizacija, identifikacija i analize droga, specijalist za lice mjesta, specijalist za prezentacije dokaza na suda i specijalist za rukovođenje lica mjesta zločinu. U svom dugogodišnjem radu, kao ekspert za poslove zadate kriminalističke tehnike, prisustvovao sam brojnim uviđajima lica mjesta različitih krivičnih dela. Nadalje, kao sudski vještak od 2003. godine
Riješio sam brojne krivične slučajeve za što sam u više navrata i nagrađivan, te po osnovu svojeg rada i rezultata dobio sam brojne preporuke i pohvale nadležnih tijela. Sud i tužilaštvo bi, sudovi i tužilaštva kantonalnih nivoa za dalji rad i aplikaciju na poziciju sudski vještak za područje Federacije BiH, zašto sam kasnije i imenovan. Od 2003. godine bio sam angažovan kao vanjski saradnik na predmetu kriminalistika Fakulteta kriminalističkih nauka u Sarajevu. Od 2006. godine imenovan sam od strane međunarodnog tijela International Narcotics Control Board, UN savjetodavno tijelo za kontrolu droga, za stalnog UN člana ekspertnog savjetodavnog tijela za kontrolu droga i prekršaja, a od istog tijela i kasnije predložen za vještaka suda u Hagu. U februaru 2008. godine završio sam specijalistički kurs u organizaciji Eurocarda, a na temu analiza i identifikacija droga i psihotropnih supstanci u biološkim specimenima metodom masene spektroskopije i gasne hromatografije. U septembru mjesecu 2008. godine u organizaciji Evropske komisije prisustvovao sam edukaciji iz oblasti otkrivanja i suzbijanja autokriminala koja je bila organizovana u Wiesbadenu u Njemačkoj. Zatim, sa uspjehom sam odbranio magistarsku tezu pod naslovom Kriminalističko-forenzijski aspekt vještačenja droga i psihotropnih supstanci dana 18.5.2009. godine i stekao naučno zvanje magistar kriminalističkih nauka. Pored navedenog, autor sam većeg broja naučno-stručnih članaka kao i jednog neobjavljenog knjižnog izdanja, a učestvovao sam i u radu većeg broja stručnih konferencija iz oblasti kriminalističke forenzike u zemlji i u inostranstvu. I neposredno pred početak ovog nesretnog i nepravednog procesa protiv mene, početkom marta 2011. godine, ja sam opravdano pokazao određene ambicije s ciljem mog zasluženog napredovanja u službi i pripremio prijedlog doktorske disertacije pod nazivom Kriminalističko-forenzički sadržaj postupaka istraživanja krivičnih djela vezanih za droge, što je bila veoma zahtjevna i složena tema koja je na kraju imala jako veliki društveni značaj. Iz prostog razloga što kriminalistička forenzika generalno promatrano predstavlja područje slabog interesovanja naučnika, tako da bi ova disertacija predstavljala pionirsko djelo u oblasti kriminalističke forenzike i krivično-procesnog prava. Zatim, ova doktorska disertacija zbog svog interdisciplinarnog pristupa problematici otvorila bi niz specifičnih pitanja u više naučnih oblasti koja se susreću upravo unutar prakse kriminalističko-forenzijskih vještačenja i postupanja, tako da se može reći da bi ova doktorska disertacija predstavljala ne samo teoretski doprinos nauci, već je značajni sa aspekta kriminalističke i krivično-procesne prakse. I na moju žalost i žalost nauke i prakse, zahvaljujući ovoj optužnici, ništa od navedenog i ne bi. Kada sam pozvan u Federalno ministarstvo unutrašnjih poslova, a vezano za ovaj predmet, mislio sam da se radi o nekom vještačenju ili davanju instrukcija za neko forenzičko postupanje, što je i bio čest slučaj, nisam mogao ni naslutiti kako će se dalje stvari odvijati. Od mene je traženo da u iskazu potvrdim neke događaje kojima nisam ni prisustvovao, a vezano za neku iznudu sa licima koja tada nisam ni poznavao i da dalje u svom iskazu potvrdim jednostranu i inkriminirajuću rečenicu koja nema veze sa istinom, čime bih dobio povlašteni položaj svjedoka i ne bih bio optužen, što sam naravno odbio i na što nikada ne bih pristio za sva bogatstva ovoga svijeta. Tokom mog razgovora sa istražiteljima, a vezano za to da prilikom mog prisustva među jednim i drugim rođacima, pa i prilikom raspodjele imovine uz prisustvo takozvanog mirovnog vijeća, sačinjenog i od drugih rođaka i uglednih ljudi, kao i prisustva menadžmenta fabrike Ključ, nije nikada bilo nikakve prisile, povećanih tenzija i zastrašivanje, a kamoli prijetni uz pokazivanje nekakvog oružja. Tada je prema meni upućen komentar, bez obzira što ja nisam
kompleksaš i ponosim se svakim svojim faktičkim obilježijama da ja trebam ići u Sandžak da dijelim i mir. To je za mene bila diskriminirajuća i jako uvredljiva poruka. Ali i pored toga nisam mogao ni zamisliti da sve ovo može biti pretočeno u optužnicu i da ću samo zbog svoje dobre namjere rodbinskog i ljudskog odnosa prema svojim rođacima i na kraju mog legalnog boravka među istim biti optužen te da ću proći sve ove golgote. I ovdje moram u vidu napomenu citirati dojajena naše književnosti Mešu Selomivoća koji kaže: dobra namjera je džehenemskom kadrnom popločana, pogotovo ako je ispoljavaju osobe sa visokim stepenom ljudskih i moralnih vrijednosti i ako te osobe predstavljaju veliki intelektualni potencijal. Advokat Drašević je u dijelu svog obraćanja iznio dijelove iskaza braće Selek i Nijaza Zulića, a kojeg nikada u životu nisam ni vidio, nisam ikad čuo za njega, a što je i on sam potvrdio ovdje pred svima nama prilikom svjedočenja kao svjedok tužilaštva. A za dalje citiranje njihovih iskaza sa glavnog pretresa koje su dali u ovoj sudnici nema potrebe jer je to Ražljiv već učinio. Ono što moram naglasiti je to da za taj neki događaj koji se dogodio dana 14.8.2008. godine kada se po navodima optužene desila neka pod navodnicima iznuda, a za koju ja do ovog procesa nikad nisam ni čuo, niti sam ikada prije do ovog procesa imao saznanja da se zaista uvodio postupak i tako dalje, raspolažem alibijem. Navedeni alibij sačinjen od objektivnih dokaza koji nedvojbeno potvrđuju da ja to kritičnog dana na navedenom mjestu nisam mogao ni biti prisutan, kako tvrdi tužilaštvo. Cijeli taj dan, kao i naredni period do početka septembra iste godine, provodio sam u Njemačkoj ambasadi i Evropskoj komisiji sa njihovim službenicima i kontinuirano bio na telefonskoj vezi sa službenicima Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine. Ostatak vremena provodio sam sa svojim kolegama s ciljem adekvatne pripreme moje specijalističke edukacije u Bundeskriminal centru u Wiesbadenu u Njemačku, a zašto i posjedio adekvatnu zvaničnu dokumentaciju. Navedena dokumentacija potvrđuje ove moje navode, a koju zbog naše pasivne odbrane nismo predavali kao dokaz, niti je bilo potrebe. Dokazni postupak tužilaštva 15. i 23. 03.2012. godine potvrdio je da sam ja nevin čovjek. Pa mi je ostalo nejasno. Zašto se tada nije postupilo po zakonu o krivičnom postupku, odnosno na mene, jer su se tada stekli pravni uslovi za obustavu mog krivičnog gonjenja. Ono što je dalje bitno ovdje napomenuti je da ja u avgustu 2008. godine nisam ni poznavao svoje rođake Seleke i Zahitovića, a s ovim činjenicama bili su upoznati i istražitelji koji su vodili istragu protiv mene. Uvaženi članovi sudskog vijeća, neopisiva je golgota, bol, poniženje i uvreda i sve ostalo što sam prošao i preživio u ovim godinama od kada traje ovaj krivični postupak. Izgubio sam porodicu i ostao bez mogućnosti da svoju malodobnu kći vaspitavam po tradiciji koja je u skladu sa njenim faktičkim obilježjem. Izgubio sam posao i izgubio sam krov nad glavom. Ozbiljno mi je narušen ugled i zdravlje. Ozbiljno mi je smanjena radna sposobnost, a o svom doktoratu i mojim neostvarenim realnim ambicijama da i ne pričam. Morao sam stati jer više za tako nešto psihički nisam bio sposoban. U finišu ovog postupka iz tog tunela jedino svjetlo na kraju koje ja vidim i očekujem je vaša odluka, uvaženi članovi sudskog vijeća. Tu odluku ne očekujem kao svoju satisfakciju, već prije svega da tu odluku odnesem jednom čovjeku koji je 1945. godine s ponosom i uzniknute glave sa svojom jedinicom sišao niz Trebević i ušao u slobodno Sarajevo. Taj rodoljub, taj slobodar, taj borac za pravdu i dostojanstven način života, on me je odgojio, vaspitao upravo u skladu sa zakletvom koju sam stotine puta polagao pred raznim sudovima kao vještuju, a koju nikada nisam prekršio niti ću dok me ova pamet služi, odgovorno vam tvrdim. Moja vjera, vjera u zakon i vjera u pravdu i pravičnost daje mi nadu
da će ta odluka biti donesena i objavljena tako da je mogu dati svojoj čerki, svojim radnim kolegama, kao i onom čovjeku, partizanu, borcu za pravdu i pravičnost iz ovog mog izlaganja, a koji je moj otac i koji će je, ako Boga, dočekati prije nego što napusti ovaj svijet. Hvala vam, uvaženi članovi sudskog vijeća, što ste me saslušali i što ste maksimalno korektno u odnosu na mene vodili ovaj krivični postupak. Hvala. Hvala.